Viši sud u Nišu produžuje pritvor Goranu i Stefanu Đuniću iz Moravca u sumnjičenima za ubistvo tročlane porodice Đokić iz Aleksinca. Pritvor im je produžen za još 30 dana jer je za krivično delo koje im se stavlja na teret propisana kazna zatvora preko 10 godina, a način izvršenja ili težina posledice krivičnog dela su doveli do uznemirenja javnosti koje može ugroziti nesmetano i pravično vođenje krivičnog postupka, rečeno i u tom sudu. Goran Đonić je optužen za teško ubistvo, a njegov sin da mu je u tome pomogao, dok su obojica optuženi za krivično delo nedozvoljeno nošenje oružja. Sud je 28. juna po drugi put tužilaštvu vratio optužnicu, te je u toku dopuna istrage protiv Stefana Đonića. Optužnica je već jednom vraćena tužilaštvu zbog otklanjanja formalnih nedostataka, nakon čega je opet predata sudu 9. maja na potvrđivanje. Goran i Stefan Đonić se terete za ubistvo Gorana, Gordane i njihove ćerke Lidije 26. septembra 2021. godine.